Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom redovne saobraćajne kontrole u prtljažniku putničkog automobila marke Fiat otkrili 100 kg rezanog duvana, čija se vrednost procenjuje na oko 150.000 dinara. U saradnji sa poreskom policijom protiv vozača biće podneta krivična prijava za nedozvoljen promet akciznim proizvodima nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Dolazak državnog sekretara SAD-a Johna Kerrya u Beograd na ministarski savjet OEBS-a i njegov susret sa srpskim premijerom daće dodatni impuls bilateralnim odnosima ove dve zemlje. Ocjenjeno je na sastanku premijera Srbije Aleksandra Vučića i američkog ambasadora Michaela Kirbya. U saopštenju Kancelarije vlade Srbije za saradnju sa medijima podsjeća se da su odnosi dve zemlje već znatno unapređeni ovogodišnjim posjetama premijera Vučića Vašingtonu. Danas je Svetski dan borbe protiv AIDS-a. Agencija Ujedinjenih nacija za borbu protiv te neizlečive bolesti saopštila je da je 2014. godine u svetu registrovano 36,9 miliona ljudi koji žive sa virusom HIV. U Srbiji je broj ljudi koji žive sa virusom HIV povećan i trenutno je oko 3000 ljudi HIV pozitivno. Procene agencije i Svetske zdravstvene organizacije su da u Srbiji ima isto toliko ljudi koji još ne znaju da su inficirani. U opštini Stara Pazova registrovanih je 12 HIV pozitivnih. Završeni su radovi na popravci izgradnji trotoara u Železničkoj ulici u Staroj Pazovi u dužini od oko 500 metara. Na ovom potezu u Železničkoj ulici do sada nije bilo bezbednog trotoara. Na jednom delu se nalazio improvizovani betonski sloj, dok je u drugom delu ulice postojala samo utabana zemljana staza. Završene radove na izgradnji trotoara obišli su predstavnici mesne zajednice Stara Pazova, koja je u ovu investiciju uložila 968.000 dinara. Glavni ciljevi strategije bezbednosti saobraćaja za narednih 5 godina su unapređenje bezbednosti saobraćaja i smanjenje broja nastradalih u saobraćajnim nezgodama, a ovaj dokument usvojila je Skupština opštine Stara Pazova na poslednjoj sednici. Broj poginulih u saobraćaju mora biti prepolovljen u odnosu na pomenuti period. Broj nastradale dece i broj povređenih mora biti minimiziran, rekao je za Radio Televiziju Stara Pazova Đorđe Vranješ, zamjenik predsjednika opštinskog savjeta za bezbednost saobraćaja. Učenici osnovne škole Simeona Ranicki iz Stare Pazove učestvovaće na Festivalu nauke na Beogradskom sajmu od 3. do 6. decembra koji se održava pod sloganom Čuda su svuda. 10 učenika 7. i 8. razreda u okviru zone pod nazivom Expert Teenageri predstavit će se iz 3 predmeta i to biologije, geografije i tehničko-informatičkog obrazovanja sa temom Čast ekologije čiji će biti prezenteri. Posebno je zanimljivo to da su oni najmlađi učesnici na festivalu na kome će učestvovati oko 600 naučnika iz celog sveta, a svoj štand će imati u hali 3 na Maloj galeriji. Četvrtak i petak su dani predviđeni za školske, a subota i nedelja za porodične posete. Prelazimo na vesti sporta. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca sutra će igrati utakmicu Kupa Srbije, a rival će biti FMP iz Železnika. Bez obzira što poštuju rivala iz Beogradskog predgrađa, u Dunavu i veruju da mogu da se suprotstave. Utakmica protiv FMP Železnika će se igrati sutra u Belegišu i počet će u 19:30. Vreme sutra umereno do potpuno oblačno i toplo tokom prepodneva i uz uslove za retku pojavu slabe kiše. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura vazduha 10 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Informišite se i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.